U ovom zadatku treba da konstruišemo paralelogram ABCD kod koga je poznato sljedeće. Stranica BC, u stvari BC je 6 cm, na osnovu skice vidjet ćemo da li je stranica. AC je 10 cm, a visina koja pada na stranicu AB je 3 cm. Pa da crtamo prvo skicu. Crtamo paralelogram. Temena su ABCD u krug. Poznato je sljedeće, da je stranica BC 6 cm. Sada, pošto je BC, znači stranica je, nije dijagonala i kako znamo da su nastavne stranice paralelograma jednake, čim je ovdje 6 cm, onda je i preko puta 6 cm, odnosno naspram je 6 cm. Dalje, poznato je da je AC 10 cm. AC. To je, kao što vidimo, dijagonala. Odmah da zaključimo, često deca pišu da je i BD 10 cm, kod paralelograma to ne mora da važi. Ne postoji pravilo da su dijagonale paralelograma jednake. Prema tome ne možemo pisati da je i BD 10 cm. Dalje se kaže visina koja pada na stranicu AB. Znamo da je visina duž koja pada pod pravim uglom. I sada najčešće šta deca urade, to je kad povlače visinu da krenu iz tačke D, što je vrlo logično, pa povlače visinu na stranicu AB. Međutim, u ovoj situaciji će nam biti malo nezgodno zbog konstrukcije. Zašto? Ajmo da vidimo. Ajmo samo nekako da označimo ovu tačku E. Zašto? Da vidimo samo zašto ne možemo ovako da nacrtamo skicu. Ako krenemo sa konstrukcijom tako što prvo označimo tačku E i konstruišemo pravugal zbog visine i recimo povučemo visinu i odredimo tačku D. Tačku A lako možemo odrediti, 6 cm merimo od tačke D i gde preseče ovu pravu, recimo da nam je tačka A ovde, odnosno ovde. Šta dalje? Imali bismo tačke D i A. Da li bismo mogli da dobijemo tačku B? Nemamo podatak za dužinu stranice AB, pa ne možemo dobiti tačku B. Znamo da je ovdje negdje, ali nemamo dužinu. Šta imamo, koji još podatak da iskoristimo? Imamo duž od 10 cm i da vidimo, možda možemo dobiti tačku D. Pošto je AC 10 cm, ili u šestera postavljamo tačku A i povlačimo luk poluprečnika 10 cm. Negdje ovdje će se naći tačka C, ali ne znamo gdje je tačno. Znamo i da je 6 cm udaljeno od tačke B, ali nemamo ni to gdje je tačka B. Prema tome ne možemo koristiti ovu skicu. Koju to skicu da iskoristimo za našu konstrukciju? Samo trenutak, kada ću staviti, neću predstaviti, ne već crtam drugu skicu. Označavam temena A, B, C, D i opet imamo da je 6 cm, BC, pa samim tim i AD je 6 cm, AC je 10 cm. Ostalo nam je još da iskoristimo visinu. Kako da iskoristimo ovdje visinu? Pa vidite, pošto je u ovom slučaju kod paralelograma visina će predstavljati rastojanje između ove dve naspravne stranice AB i CD, jer pada pod pravim uglom na stranicu AB, odnosno duž koja uvek predstavlja udaljenost između AB i CD. Sada, ta duž može biti postavljena ovdje, može ovdje, ali nekako ne znamo u kom delu i u kom odnosu deli dijagonalu AC, pa najjednostavnije da je postavimo na kraju da pada iz temena C. Znači, produžili bismo duž AB i postavljamo pod pravim uglom u odnosu na pravu koja sadrži ovu duž
I ovo ovdje rastojanje bi bilo, ovo ovdje duž bi isto bila visina. I njena dužina je 3 cm. Pa da vidimo sada da ovdje povučemo visinu, pa da li onda možemo da dobijemo temena. Ajmo da krenemo. Znači, kad imamo visinu, prvo konstruišemo pravi ugao. Neću nikakva temena označavati ovdje. I samo tačku E postavit ću tu. Ovdje neka ide tačka E i jasno, pošto je visina, da mora da konstruišem pravi ugao kod tačke E. Igla šestera ide u tačku E. Vidite? Crtam luk proizvoljnog poluprečnika. Samo da vidim da li se pomeralo. Ne. Luk je proizvoljnog poluprečnika i konstruišem ugao od 90 stepeni. Imam 180, pazite gdje ide igla šestera. Isti poluprečnik sa druge strane. Imamo ovu tačku i povlačimo polupravu koja kreće iz tačke E i prolazi kroz ovu tačku koja je presek lukova. I pošto je pravi ugao, negdje na toj polupravoj će se naći tačka C. Gdje će biti tačka C? Biće udaljena 3 cm od tačke E. Pa uzimamo otvor šestera 3 cm. I iz tačke E, igla šestera ide u tačku E, povlačim na gore. I ovdje će biti tačka C, jer tačka C se nalazi na visini i udaljena je 3 cm od tačke E. Za sad imamo jedno teme i imamo pravu na kojoj se nalaze temena A i B. Kako možemo doći do temena B? Pa jasno je da je teme B udaljeno 6 cm od temena C. Znači, uzimamo u otvor šestera 6 cm, igla šestera ide u tačku C i crtamo luk. U preseku luka i ove prave bit će tačka B. I tačka B je tačno udaljena 6 cm od tačke C. Dalje, drugo teme gotovo. Ne mora da povezujemo odmah, da vidimo teme A. Za njega važi da je udaljeno 10 cm od temena C i nalazi se na ovoj pravoj. Znači ovdje negdje na ovoj pravoj je teme A 10 cm od tačke C. Uzimamo u otvor šestera 10 cm. Igla šestera ide u tačku C, crtam luk. I ovdje će biti tačka A. I pazite, sada imamo 3 temena paralelograma. Spajam B i C. Koje teme nam je još ostalo? Nemamo teme D. Kako da dođemo do njega? Znamo da je teme D udaljeno 6 cm od A. Uzimamo u otvor šestera 6 cm. Igla šestera ide u tačku A i crtam luk. Negdje na ovom luku nalazit će se tačka D. Gde tačno? Pazite, mi nemamo dužinu duži CD. Kada bismo imali dužinu duži CD, uzeli bismo otvor šestera tu duž i nacrtali luk i u preseku sa ovim lukom bila bi tačka D. Nemamo tu dužinu centimetrima, milimetrima ili tačno određene dužine. Ali, kod paralelograma znamo da su nastavne stranice jednake, pa će DC biti iste dužine kao AB. Da li imamo AB? Imamo, jer imamo i teme A i teme B. Izmerit ćemo duž AB ovdje. Igla šestera ide u jednu tačku, grafit u drugu. I tolika je dužina duži AB. Isto toliko je dužina duži
CD, pa igla šestara ide u tačku C i crtam luk. U presjeku ova dva luka nalazi se tačka D. Spajamo temena C i D i spajamo temena D i A i gotova je konstrukcija paralelograma. I za ovaj paralelogram tačno važi da je visina dužine 3 cm, da je BC dužine 6 cm i da je dijagonala dužine 10 cm.